Nestabilno vreme nastavlja se i narednih dana. Meteorolozi su za sredu predvideli temperature do 15 stepeni. Meteorolozi za srijedu predviđaju pretežno oblačno i toplo, mjestimično sa kišom, snijeg u višim planinskim predjelima. Više padavina očekuje se na jugozapadu zemlje. Vjetar slab i umjeren. Najniža temperatura od 3 do 10, a najviša dnevna u Novom Pazaru od 12 do 15 stepeni. Narednih dana pretežno oblačno, mjestimično sa kišom. Meteorolozi preporučuju oprez od jakog vjetra.